Republičko takmičenje učenika osnovnih škola u šahu okupiće najbolje đake šahiste iz cele Srbije. U subotu pojedinačno, u nedelju ekipno takmičenje, kaže FIDE majstor Boban Nikolić iz šah kluba Progres. Šah je izborni predmet, kao takav je dakle uvršten u kalendar takmičenja i posle školskih prvenstava, opštinskih, okružnih, gradskih u velikim gradovima, došli smo do republičkog prvenstva koje ove godine se održava u Pirotu jer je centralna Srbija bila na redu da bude domaćin. Dakle, dobili smo na osnovu i dobrih rezultata i organizacije državnih prvenstva u ranijem periodu priliku da ugostimo veliki broj mladih šahista pre svega i njihovih pratioca, trenera. Tako da očekujemo da u subotu kada je prvi dan i kada se igra pojedinačno prvenstvo ovde bude oko 800 takmičara, a da drugog dana kada će nastupiti reprezentacije škola bude negde oko 300 takmičara, to znači 50-ak škola. Predstavnike na ovom takmičenju imaće škole iz Pirota i okruga. Mi smo i ovde proveli čitav taj ciklus, bilo je na početku više od 100 učesnika u svim školama, na kraju se to svelo na najbolju decu koja su iz škole 8. septembar, Vuk Karadžić, i iz škole Dimitrovgradske Hristo Botev. Imamo jednog dečaka iz Bele Palanke koji igra odlično. Dakle, osmoro dečaka i devojčica iz škole 8. septembar će nastupiti, 5 devojčica i 3 dečaka i 3 dečaka iz škole Vuk Karadžić. To je dakle 11 njih. Takmičenje je u 7 kola po švajcarskom sistemu. Ekipno takmičenje je na 6 tabli. Svečano otvaranje je u subotu u 13 sati i 30 minuta, a takmičenje počinje u 14 sati. U nedelju ekipno takmičenje počinje u podne.